Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. 130 osoba preminulo je u Srbiji od koronavirusa, dok je ukupan broj obolelih prema poslednjem izveštaju 6890. Od ovog virusa izlečeno je 977 osoba, a testirano preko 45.000. U opštini Stara Pazova registrovano je do sada 28 osoba zaraženih virusom COVID-19. Od početka epidemije preminule su 3 osobe zaražene ovim virusom. Sve su bile starije od 65 godina, imale su već neku tegobu ili hroničnu bolest. Većina zaraženih je u procesu izlečenja i ni jedna osoba više nije na respiratoru. Juče su registrovana 4 nova slučaja, pored žene od 67 godina i čoveka od 40 godina, zaražene su i 2 devojčice od 13 i 15 godina. U antituberkulozni dispanzer u Staroj Pazovi, koji služi kao COVID-19 ambulanta, dnevno se javi nekoliko pacijenata sa simptomima sumnjivim na koronu, kao što su temperature ili kašalj. Oko 1000 ljudi kršilo je mere zabrane kretanja tokom najdužeg policijskog časa proteklog vikenda, izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. On je rekao da su se mere zabrane kretanja tokom policijskog časa od petka u 17 do jutros u 5 ujutru kršile najviše u Beogradu, Pančevu i Novom Sadu. Mere su se najviše poštovale u Prijepolju, Zaječaru i Prokuplju, gde je bilo najmanje zabeleženih slučaja prekršaja. U Staropazovačkoj opštini građani su bili izuzetno disciplinovani, saznajemo u opštinskom štabu za vanredne situacije. Kršenje mera zabrane kretanja je bilo najmanje do sada, a krivična dela kao što su razbojništva ili nasilje u porodici tokom 4 dana izolacije su svedena na minimum. Odlukom Vlade Republike Srbije od danas policijski čas umesto u 17 počinjaće u 18 časova i trajaće do narednog jutra u 5. To je jedan korak u ublažavanju mera uvedenih radi sprečavanja širenja virusa korona. Do sada je zabrana kretanja, otkako je uvedena pre nešto više od mesec dana, važila od 17 do 5 ujutru narednog dana. Građani stariji od 65 godina moći će od danas da izlaze u šetnju utorkom, petkom i nedeljom u trajanju od pola sata. Jedna je od novih mera koje je usvojila Vlada Republike Srbije u skladu sa epidemiološkom situacijom i mišljenjem struke. Penzioneri će pola sata za šetnju moći da iskoriste u periodu od 18 časova do 1 sat i za ponoći najviše 600 metara od mesta stanovanja. Od danas je dozvoljen rad poslodavcima iz oblasti pružanja usluga poput automehaničarskih i vulkanizerskih radnji, obućara, krojača, hemijskih čišćenja, škola za obuku vozača, kao i poslodavcima iz oblasti trgovine na malo, knjižare, trgovci motornim vozilima, biciklima, nautikom, tehničkom robom, građevinskim materijalom. Rad i dalje nije dozvoljen u delatnostima koje podrazumevaju blizak fizički kontakt, tako da frizerski saloni, saloni za negu lepote, teretane i fitness centri i dalje ostaju zatvoreni. Radno vreme prodavnica danas će biti produženo do 17 časova na predlog Privredne komore Srbije, koji je upućen Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Radno vreme maloprodajnih objekata u Staropazovačkoj opštini od danas je od 7 do 17 časova, dok će se stariji od 65 godina i dalje snabdevati petkom od 4 do 7 sati. Toga dana za ostale građane prodavnice će biti otvorene od 8 časova. Pored toga, zelene pijace u Staropazovačkoj opštini biće otvorene od sutra uz obaveznu primjenu svih mera zaštite protiv širenja koronavirusa. Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoće izvršilo je neophodne pripremne radnje u vidu dezinfekcije pijačnog prostora za bezbedno otvaranje i funkcionisanje za vreme vanrednog stanja na otvorenom prostoru uz obaveznu primjenu svih mera zaštite. Iz ovog preduzeća ističu da od sutra počinju sa radom šalteri na kojima građani mogu izmiriti dugovanja. Stočna pijaca u Staroj Pazovi i dalje neće raditi. Dugovanje za utrošak vode od sutra 22. aprila može se regulisati na šalterima Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, koji počinju sa radom. Iz nadležnog preduzeća ističu da će šalterski radnici biti adekvatno opremljeni zaštitnom opremom, a građani su dužni da prilikom dolaska imaju maske i zaštitne rukavice i da prilikom plaćanja računa ulaze pojedinačno. Troškovi vode su se obračunavali na osnovu šestomesečne potrošnje, odnosno prosječne potrošnje za 6 meseci u prethodnom periodu, što je jako važno da napomenem da kamata se nije obračunavala ni našim penzionerima, niti bilo kom drugom našem korisniku.
Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je danas radove na izgradnji deonice brze pruge od Stare Pazove do Novog Sada, koja je deo železničkog pravca Beograd-Budimpešta. Brza pruga Stara Pazova-Novi Sad biće završena do oktobra 2021. godine i tada će vozom moći da se stigne od Beograda do Novog Sada za samo 25 minuta, istakao je Vučić. Radovi na izgradnji tunela i vijadukta Čortanovci deo su projekta izgradnje deonice brze pruge Beograd-Budimpešta od Stare Pazove do Novog Sada, čija je dužina više od 40 km. Pruga će biti za brzinu vozova do 200 km na čas. Vrednost radova na izgradnji tunela i vijadukta Čortanovci, koji se finansira iz kredita Ruske federacije za modernizaciju srpske železnice, iznosi više od 337 miliona dolara. Radovi su počeli u avgustu 2017. godine. Proba male mature ove godine će zbog vanrednog stanja biti održana online, pa će tako sutra, 22. aprila, mali maturanti polagati test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, u četvrtak, 23. aprila, test iz matematike, a u petak, 24. aprila, kombinovani test. Zadaci će biti distribuirani putem online platformi i RTS-a, a đaci će imati 12 sati da ih rešavaju. U resornom ministarstvu najavljuju da su pitanja koncipirana tako da učenici dopune ili zaokruže tačan odgovor. Sutra prepodne oblačni, uglavnom suvo, tokom dana razvedravanje, vetar slab i umeren istočni i jugoistočni, najniža temperatura od 4 do 8, najviša dnevna od 12 do 19 stepeni. Očekuje se povoljnija biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih, kardiovaskularni bolesnici mogu osetiti tegobe tokom dana. Umor i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.